Grad Visoko proveo je postupak javne nabavke i izabrao izvođača radova za sanaciju ulice Aleja Šehida Resula. Ugovor je potpisan sa firmom ADO Trans DOO Visoko, a vrijednost ugovorenih radova je oko 400.000 konvertibilnih maraka. Nakon što je početkom mjeseca u posao uveden izvođač radova, pristupilo se sanaciji i rekonstrukciji ove ulice, jedne od najljepših u našem gradu, koja će nakon kompletne rekonstrukcije poprimiti i još ljepši izgled. Radovi teku planiranom dinamikom, a nakon uređenja trotoara sa obje strane sa obraćajnice, uređenja korijena drveća po kojem je aleja i poznata, uslijedila je i rekonstrukcija same sa obraćajnice. Nakon sanacije podloge uslijedi će asfaltiranje i iscrtavanje. Pored kompletne aleje, uređeno je i proširenje na izlazu iz aleje prema lukama, dio ispred ulaza u gradski stadion luke. Izmještena je i nekadašnja benzinska pumpa, tako da će aleja u narednim danima nakon što budu okončani radovi zasjati u punom sjaju. Zbog izvođenja pominutih radova uvedena je i privremena zabrana saobraćaja za sva motorna vozila. U periodu zabrane saobraćaja sa motorna vozila se usmjeravaju na sporedne ulice, ulicu Osmu za ulaz u naselje Luke i ulicu Patriotske lige za izlaz iz naselja Luke. Izvođač Radova Ado Trans D.O. Visoko postavio je privremenu saobraćajnu signalizaciju, te saobraćajnim znakovima i signalizacijom obilježio i alternativne pravce za ulaz i izlaz iz naselja Luke za vrijeme trajanja obustave saobraćaja. Mole se građani za strpljenje, te da svoja vozila ne parkiraju u ulici za vrijeme izvođenja radova kako bi olakšali i ubrzali realizaciju ovog projekta.